Dobro večer. Dobro došli u Biznis zonu. Zabavit ćemo vas informisati kroz aktuelne priče na privredne teme iz raznih krajeva svijeta. Vidjet ćete imali danas poslova za cijel život. Šta se dešava u svijetu interneta i socijalnih medija u kojima se obrće ogroman novac, dok le idu cijene marketinga i zašto to neko plaća, ali šta se sve može eksploatisati kroz marketing? Stižu odgovori. Nekada je u većini svijeta radni vijek čovjeka imao dva ključna momenta. Prvi je bio onaj kad se dobije posao, a drugi kada se dočeka penzija, najčešće na tom istom poslu. Danas, to, danas je to sve manje tako. Britanski stručnjaci pokazali su da sve veći broj ljudi mijenja karijeru za života, ali i da novo doba uz nove trendove nosi posebne rizike. Pripremanje zdravog obroka bio je hobi Rišina Ponaske. Sada mu je to zanimanje. Napustio je posao u banci da bi ostvario svoj san o sobstvenoj firmi. Odluku je donio nakon jednog slučajnog susreta na ljetovanju. Upoznao sam jednog instruktora ronjenja koji je nekada radi u banci. Rekao mi je da kada čovjek osjeti stras prema nekom poslu, više ni dana neće raditi ništa drugo. Dopao mi se taj stav i pomislio sam kako u tome ima istine. To me je natirelo da krenem ovim putem. Stružnjaci procjenjuju da će svaki britanac u prosjeku dva puta tokom radnog vijeka promijeniti karijeru. U prošlosti je samo trećina radnog stanovništva mijenjala profesiju. Oni mlađi od 30 su najspremniji kandidati za promjenu, ali i stariji radnici sve češće rizikuju. 12 od 100 radnika starijih od 50 godina koji nikada nijesu mijenjali posao, kažu da to planiraju da učine prije penzije. Znamo da zadovoljstvo ljudi nekim određenim poslom vremenom opada i da što više idu zacrtanom putanjom karijere, zadovoljstvo biva sve manje. Promjena posla im se u nekom trenutku učini kao način da se ponovo motivišu. Rižin kaže da mu rez nije lako pao. Odrekao se solidne plate, prodao stan u Londonu i znajmio jeftiniji. Honorarno zarađuje kao instruktor joge dok mu biznis nestane na noge. Ne želim da se jednog dana osvrnem unazad i vidim da sam većinu života proveo radeći nešto što ne volim baš naročito. Imao sam dobru platu, ljudi s kojima sam radio su bili fini, ali s obzirom da ja nijesam uživao u tome što radim, izgledalo mi je da traćim život. Vrijeme kada se čovjek mogao pouzdati u posao za čitav život je prošlo. A izgleda da mnogi više to i ne traže. Nove generacije sada drugačije žive i druge stvari ih motivišu u karijeri. Sadašnje generacije, 20-godišnjaka i 30-godišnjaka, više od sigurnosti žele satisfakciju i ispunjenje poslom. S druge strane, promjena karijere nosi veliki rizik s obzirom na rekordne stopene zaposlenosti u mnogim dijelovima svijeta. Rišin u uspjeh svog biznisa vjeruje, ali i da ne uspije da ga pokrene, kaže da se neće vraćati u banku. Prije će, kaže, probati nešto sasvim novo. U fokusu ove sedmice neizostavno se našao marketing. Jedan od razloga je taj što je danas dan kada se igra utakmice nacionalnog finala američkog futbala, čuveni Super Bowl. To je najgledaniji američki televizijski prenos u godini, a neki hroničari kažu da samo dva grada gledaju Super Bowl zbog sporta, dok svi ostali čekaju reklame. One su postale kulturni fenomen same za sebe. U svijetu marketinga Super Bowl znači rekordne iznose od reklamiranja. 4 miliona dolara u prosjeku košta 30 sekundi emitovanje reklame. Evo ko to plaća i zašto. Novi najbolji prijatelj Superbowla je ovogodišnja reklama Budweizera, koja prikazuje neodoljivo štene u kojoj se zaljubljuje Clydesdale konj. Neobične životinje poput i lama popularne su ove godine. S obzirom na to koliko oglašivači plaćaju emitovanje u prenosu finala američkog futbala, nije sve jedno s čim će se predstaviti. Medvjed koji tradicionalno voli med, trebalo bi da skrene pažnju na grčki jogurt Čobani, koji je na Superbowlu nastupa prvi put. Mi smo već broj jedan, ali je svega 37% Amerikanaca čulo za nas. To znači da dvije trećine zemlje ne zna šta je čobani. Ako više ljudi čuje za nas, a mi već imamo odličan proizvod, više ljudi će ga i jesti i naš biznis će rasti, tako da je to prilično linarno i logično. Znate, nema tu neke filozofije kod Super Bowl reklame, stvar je jasna. Jedini problem je što će tu biti i reklama njihovog rivala, Oikosa, a u njihovoj reklami pojavljuju se popularni glumci. Zdrave namirnice kao što je jogurt ove godine su najveće iznenađenje meča. Ova reklama u kojoj glumi Scarlett Johansson predstavlja novo piće, soda stream, alternativu za tradicionalne gazirane sokove i grickalice. I oni su još tu, a svi zajedno daju po oko 4 miliona dolara za reklamu o 30 sekundi. 2010. godine cijena je bila ispod 3 miliona, ali se oglašivači ne žale. Kažu da vrijedi tog novca. Ako imate određenu poruku ili ako ste tradicionalni oglašivač na Super Bowlu, mislim da to ima smisla. Možete poslati poruku prosječnom potrošaču, kupi moj proizvod, mi smo otvoreni u Americi. Ili možete poslati poruku svojim akcionarima, finansijski smo sposobni da damo ovoliko novca za marketing. U Super Bowl oglašivače će iskoristiti i društvene mreže. U interaktivnoj reklami H&M-a nastupa David Beckham. H&M je prva marka koja će da imate reklame tokom Super Bowla. To znači da ako u takmicu gledate na Samsung Smart televizoru i vidite reklamu, oko nje će vam se prikazati čitava kolekcija. Potom možete da kliknete na nju i ukucate svoj broj telefona, a to vas vodi do našeg sajta gdje možete nastaviti sa kupovinom. Poznate ličnosti će se također uključiti Ben Kingsley u reklami za Jaguar, Arnold Schwarzenegger za Bud Light i Derrick Rose zajedno sa Mapetovcima za Toyota. Još jedan značajan datum je pred nama. Facebook za koji dan slavi deseti rođendan. Najveća od svjetska društvena mreža bilježi vrtoglavi rast prometa i broja korisnika. A zaslužan za to je opet marketing. Svi koji su sumnjali u Facebook tvrdeći da njegovo vrijeme prolazi, prevarili su se. Ova društvena mreža dostigla je i preskočila projektovanu zaradu bez pomuke, uveliko zahvaljujući stotinama miliona korisnika mobilnih telefona. Od oktobra do decembra prošle godine ovaj koncern povećao je promet za skoro dvije trećine, odnosno za 2 milijarde i 600 miliona dolara. Čista zarada je s dosadašnjih 64 skočila na nevjerovatnijih 523 miliona dolara. Objašnjenja na je da su uboli žicu sa smartfonima. Sada je tako Facebook po prvi put zabilježio veću zaradu od reklama na mobilnim aparatima nego na klasičnoj internet stranici. 53 odsto prihoda od reklama na mobilnim telefonima u brojkama je 2 milijarde i 340 miliona dolara. Ovaj podatak je utoliko fascinantniji ako se zna da do 2012. Facebook nije imao ni centa prihoda od ove vrste reklamiranja. Ovo je velika prekretnica za Facebook. Većina kvartalnih prihoda potekla je od reklama sa mobilnih telefona. To pokazuje ne samo da se mogu napraviti pare od reklama na mobilnim telefonima, već da Facebook ima jedinstvenu poziciju sa koje to može da postigne. Facebook trenutno ima milijardu i 230 miliona korisnika, a skoro četiri petine njih mu pristupa sa smartfona ili tableta. U kompaniji kažu da tražnje za mobilnim oglašavanjem raste, a da njihove alatke pokazuju da su ti oglasi i tekako efektni. Vrijednost dionica Facebooka skočila je za 12%. Iza njihovog uspjeha stoji činjenica da ljudi žele da koriste ovu aplikaciju i da budu pokretu. Hoće li to biti tako i za pet ili deset godina? To je najveće pitanje na verzi. Pitanje je je li Facebook ostario? Iako je u prošloj godini broj korisnika porastao za 16%, broj mladih korisnika Facebooka stalno opada. Iako za koji dan slavi tek svoj deseti rođendan, mlađe generacije ga već smatraju starcem. Tako su i njegovi korisnici sve stariji. Mlađa generacija se sve više okreće platformama kao što su Twitter, Tumblr ili Whatsapp. Čak i sam Facebook to priznao. Međutim, za sada iz kompanije poručuju kako se raduju u svojoj drugoj deceniji. Želja im je kažu da umreže i ostatak svijeta. Facebook je 4. februara 2004. osnovao Mark Zuckerberg sa svojim kolegama s fakulteta u svom stanu dok je studirao na elitnom Harvardu. Ne može se reći da je Facebook korporacija koja je našla način da napuni isključivo svoje džepove. Na njihovoj vatri mnogi su se ogrijali. Vidjet ćemo to u narednoj priči koja dolazi iz mnogo manje razvijenog dijela svijeta. U dalekom i nerazvijenom pojasu gaze dvije žene našle su načina da zarade za život upravo zahvaljujući Facebooku. Na njemu potpuno besplatno reklamiraju svoje proizvode i nalaze kupce. Dok ne u Gazi obara rekorde i mnogi mladi ljudi se muče da prežive, dvije sestre iz Gaza City-a su se okrenule socijalnim medijima kao komercijalnom načinu zarade. Lubna Ab Al-Halim al Alfandži, njena sestra Maha, otvorile su stranicu na Facebooku gdje prodaju nakit i aksesoare. Ove pretuzetnice kažu da je interesovanje za kupovinu na internetu sve veće. Facebook. Otvorila smo stranu na Facebooku i tu smo predstavila sve proizvode koje nudimo. Prethodno smo naravno pručile naše tržište da bi utvrdila da li će nam ovaj koncept uspjeti ili ne. Egipat je prije par mjeseci zatvorio prekogranične tunele kao ovo enklavi, koje su militantne grupe često koristile za krijumčarenje oružja i novca. Tuneli su bili izvor prihoda za pojas Gaze, kojim upravlja islamistički Hamas, palestinska frakcija koja je neprijateljski nastrojena prema Izraelu. Ovi su za uzrat uveli ekonomske sankcije prema Gazi. Zatvoranje granica ostavilo je hiljade ljudi bez posla i zaustavilo građevinske projekte. Maha kaže da je vođenje posla na internetu mnogo jednostavnije i jeftinije od tradicionalne prodavnice. Također smatra da bi mladi ljudi kojima je internet blizak mogli lako da ga iskoriste za zaradu. online Internet je već prisutan u određenim sferama života mladih, pa zašto ga ne bi iskoristili za posao? Zašto tu ne bi prodavali svoje proizvode? Situacija u Gazi je jako teška, nezaposlenost među mladima je ogromna, a ovo ne košta mnogo. Vlasnica online prodavnice nije su željele da otkriju kolika im je zarada, ali su kazale da je posao isplativ. Nije su, do duše, ograničene samo na internet. Nedavno su imale trodnevnu izložbu gdje je odziv klijentele bio odličan, ali opet pozivnice su slali putem Facebooka. Veliki broj postijetilaca izložbe rekore mi da je vidio reklamu na Facebooku. Hvala Bogu, izložba je prošla odlično. Proizvodi koje prodaju preko svoje Facebook stranice nabavljaju se iz inostranstva, a kupcima se isporučuju u roku od 10 dana od dane naručbe. Kompaniju za isporuku vodi njihov rođak. Nasne interese cijena proizvoda. Trošak dostave je fiksani i iznosi oko 2 dolara. Prema navodima Ministarstva ekonomije Hamasa, zatvaranje tunela je od juna gazu koštalo oko 230 miliona američkih dolara, što je desetina BDP-a ove teritorije sa milion i sedamstotina hiljada stanovnika. Ekonomisti predviđaju da će sadašnja stopa nezaposlenosti od 30% u priobalnoj oblasti uskoro doseći čak 38%.